Uvaženi predstavnici medija, dobrodošli na preskonferenciju Stranke demokratske akcije Sandžaka. Stranka demokratske akcije Sandžaka kao autentična politička stranka sa sandžačkim teritorijalnim identitetom 28. jula 2019. godine usvojila je platformu za rešavanje statusa Sandžaka. Platforma je dostavljena svim političkim strankama u Sandžaku, državnim organima Srbije i Crne Gore i predstavnicima međunarodne zajednice kao prijedlog za trajno rješenje svih teritorijalnih i političkih sporova između susjednih država i naroda na Balkanu. Obzirom da je Sandžak pod velikosrpskom okupacijom više od 100 godina, SDA Sandžaka je pozvala na dijalog Evropsku uniju, Sjedinjene Američke Države i Ujedinjene Nacije da se konačno riješi status Sandžaka. U okupiranom Sandžaku sve srpske vlade u kontinuitetu provode politiku vjerskog šovinizma, nacionalfašizma i socijalrasizma na štetu svih nesrpskih naroda. SDA Sandžaka kao bošnjačka parlamentarna stranka ne vidi nikakvu perspektivu za opstanak Bošnjaka u ovakvoj Srbiji. Bošnjački narod u Srbiji ima mnogo problema i veliki broj nerješenih pitanja, koje manjinski akcioni plan za pristupanje Srbije Evropskoj uniji u potpunosti ignoriše. U ovakvoj srpskoj državi Bošnjaci su osuđeni na nestanak. Uspostavljanje specijalnog statusa za Sandžak je minimum za biološki opstanak i političku egzistenciju Bošnjaka. Stranka demokratske akcije Sandžaka poziva Evropsku uniju, Sjedinjene Američke Države i Ujedinjene Nacije da u procesu evropskih i euroatlantskih integracija država Zapadnog Balkana riješe ovo goruće pitanje. I na kraju želim da vas obavijestim da će predsjednik SDA Sandžaka dr. Sulejman Ugljanin danas razgovarati sa visokim predstavnikom Evropske unije za spoljnu politiku gospodinom Josefom Borelom Fontelesom u Beogradu upravo na ovu temu o kojoj sam vam govorio. Ako neko ima neko pitanje... Može pitanje. Evo kako da aktualni politički režim naziva, da citiram, fašističkim, a vaša stranka je u proteklom periodu u nekoliko sandžačkih opština u koaliciji upravo sa Vučićevim SNS-om i na taj način dajete legitimitet tom istom režimu. Mi ni na koji način ne dajemo legitimitet vladajućem srpskom režimu. Naše učešće u vlasti, u lokalnim samoupravama u vlasti ima za cilj da obezbedi stabilne skupštinske većine i da spriječi ucjenjivanje od malih stranaka. I mi ni u jednoj opštini nemamo potpisan koalicioni sporazum sa Vučićevom SNS. Hoćete li izaći na predstojeće izbore? Ili ćete se pridružiti ovim strankama koji pozivaju na O tome da li će SDA Sandžaka učestvovati na izborima ili neće, odluku će donijeti organ SDA Sandžaka, ali svaka priča o izborima u kojima Sandžak nije zasebna izborna jedinica je prljava igra Vučićevog režima. Hvala lijepo. Evo mene zanima, kako komentarišete izvesno približavanje Sandžačke demokratske partije i Stranke pravde i pomirenja? To ne komentariše uopšte. Samo me pozivu Mamek Zukorić za Bošnjačku listu, jer SDA ima zanično stavljen taj poziv i odbor. Pa vi, kao što ste čuli, mi smo 28. jula 2019. godine pozvali sve sandžačke političke stranke da se izjasne o platformi za uspostavljanje specijalnog statusa za Sandžak. Do danas se niko nije izjavio. Dakle, predsjednik SPP-a kuca na otvorena vrata samo sa ciljem da bi skrenuo pažnju na sebe. I ovo što on radi je klasičan politički egzibicionizam. I šta je, recimo, da li, ako bi ta inicijativa bila stane SDA, šta bi bilo minimum da se uđe u takvu listu? Kao što sam rekao, dakle, osnovni cilj je izjašnjavanje, odnosno prihvatanje platforme za rješavanje statusa Sandžaka. To je jedina tema o kojoj mi možemo da razgovaramo i to je minimum i za biološki opstanak Bošnjaka, ali i za saradnju SDA Sandžaka sa nekim drugim političkim strankama.